Zemljoradnička zadruga Brezina iz Padine unazad 10 godina sarađuje sa kompanijom Tima Kagro, koristeći njihova đubriva na svojim parcelama. U toku setve kukuruza ove godine primijenili su kompleksno mineralno đubrivo Duofertil 46, kako bi od samog starta biljke imale dobro ukorenjavanje i kako bi im obezbedili dug period iskorišćavanja hraniva tokom čitave vegetacije. Sa tim ako sarađujemo sigurno posljednjih 10 godina, a u posljednje 3-4 godine intenzivirali smo saradnju. Trenutno je setva oko Pavina, konkretno sad na kukuruzu smo i ovdje primjenjujemo 46-icu MPPA đubrivo, a u jesen smo primjenjivali u pšenici 35-icu. Duofertil 46, kompleksno mineralno đubrivo, u sebi sadrži odnos hraniva 4-20-20, 9% sumpora, 2% magnezijuma i najvažnije MPPA dodatak. Da bismo dobro iskoristili hraniva, bez ovog dodatka to je nemoguće. Vrlo je važno da biljci omogućimo pristup hraniva tokom cijele vegetacije. Pogotovo za biljke gdje se unosi hranivo u jesen, pa imamo do proleća miruje, pa tek u proleće kreće korištenje hraniva. Znači u tom periodu dobar dio hrane kod klasičnih đubriva se gubi. Ovdje imamo čuvanje hraniva i pristupačnost oko cijele vegetacije. Konkretno u ovom slučaju Duofertil 46 MPPA je primijenjen u proleće zajedno sa setvom kukuruza. Znači imamo dodatak koji će stimulisati čuvanje hraniva s jedne strane, znači da bude pristupačno tokom cijele vegetacije, jer biljci nikad ne treba sva količina hraniva, niti joj treba malo. Znači uvijek treba koliko njoj treba da ona uzme. Kao neki frižider, biljka otvara i uzima kad njoj treba. Zatim sam se opredelio zbog toga što je prvoshodno kvalitet. Znači, em samih granula, mehanički sastav, naravno uz odsustvo prašine, i zbog hemijskog sastava, naravno, i uz dodatke mikroelemenata. Koristim tima još pored kukuruza na pšenici i na uljanoj repici. U MPPA dodatku se je i zastupljeno čuvanje, odnosno stimulisanje razvoja korenovog sistema. Razvijen korenov sistem pokupit će svu tu hranu i svu onu drugu što se nalazi u zemljištu. Tako nabildovana biljka, jaka biljka, dobro ishranjena, će lako podneti sve uslove u fazama razvoja, od suše, hladnoće. Znači jednostavno imamo dobro razvijenu biljku, dobro ishranjenu tokom cijele vegetacije, pokupit će svu hranu i vodu koju može da pokupi i dobit ćemo, naravno, idemo ka ciljanju što većeg i stabilnijeg roda. Pavel Brezina prati razvoj tehnologija kompanije Timak, te se njihovim stručnim timom na svojim parcelama primenjuje i preciznu poljoprivredu koja optimalizuje čitavu proizvodnju, ističe Brezina, jer se ništa ne radi na pamet. Razlog za uvođenje precizne poljoprivrede bi bila optimizacija same proizvodnje, jer onda zapravo, što kaže, opipamo puls naše parcele i znamo, znači, šta se dešava. Znači, negdje će trebati pojačana doza u odnosu na neku planiranu, a na nekim mjestima naravno smanjena doza đubriva. Tako ga u svakom slučaju je optimalnija primjena samih hraniva. Trenutna saradnja sa tima koja se sastoji naravno prvenstveno u proizvodnji od primjene đubriva, kako veštačkih, odnosno granulisanih, tako i folijarnih. A ono što radimo posljednjih isto 3-4 godine jeste i distribucija u našem selu, u Padini. Tako da, eto, ja mogu da pohvalim našu saradnju. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.